Sportski kompleks na Rogli bio je ove godine domaćin mnogim našim olimpijcima. Zaista uslovi za pripreme su gotovo idealni. Udoban smeštaj na visini od preko 1500 metara, savremene dvorane, bazen, otkriveni tereni i staze kroz gustu borovu šumu omogućavaju maksimalan trening i pružaju neophodan mir za odmor. Tu su između ostalih pripremali se i naši najbolji bokseri. Broza Popoviću, kako ste zadovoljni sa ovim završenim pripremama na Rogli pre odlaska u Perugiju? Boksteri su za ovaj deo priprema dovoljno spremni, upravo koliko smo ih tražili, i sutra idemo za Perugiju gdje ćemo nastaviti ovaj završni dio priprema. On se ugleda uglavnom u sparingu. Ja mislim da će ovaj biti unazad 20 godina najteži olimpijski turnir što se boksa tiče, jer po prijavljenom broju takmičara to se vidi. Čak, kažu oko 600. Tako da jedan naš takmičar da bi došao do jedne medalje, on mora najmanje pobediti 4 takmičara. Damir Škaro, poluteška kategorija. Mi smo pošli sa dva takmičara u Seul na tom predolimpijskom turniru, sa Škarom i sa Dobrošinovićem. Oni su uspjeli, uspješno su nas reprezentovali. Damir Škaro osvojio bronzanu medalju, tu koja je predstavnika Svjetskog saveza. Bili biste zadovoljni i da osvojimo. I sada je. Mada je on imao jedan peh na ime s Arkadom, tako da on nije izgubio meč, ali je morao da napusti takmičenje prije toga. Dok je Dobrošinović izgubio meč u jednoj ravnopravnoj borbi 3-2, možda sam ja i subjektivno smatram da je on u tom meču bio oštećen. Dobro je da smo pošli da malo se prilagodimo uslovima, da vidimo kako će to da izgleda, i malo me jedino plaši od svega ovoga. Prvo ugleda kada smo se dobro pripremili, da ćemo spremni da budemo, da smo imali izvanredne uslove, dakle da tu ne možemo da žalimo bilo za čim. Jedino možda što mene u ovom trenutku malo plaši, to je nedovoljan broj dana za aklimatizaciju. Konkurencija je velika, prijavljena je 610 boksera, pa neko njih učestvuju 500, to je veliki, veliki broj. Međutim, još jednom podlačim, mi smo se dobro spremili. Učinili ste sve, učinili smo a sada, ako ima boljih, da, priznaćete. Nekad je potrebno malo i sportske sreće, to prvenstveno mislim i želim. Ja sam Željko Marović, boksač u lako teške kategorije. Iz Perugije, gde se naši bokseri sada pripremaju zajedno sa italijanskim i reprezentativcima još nekih zemalja, ovih dana stižu dobre vesti. Nadamo se da će tako biti i iz Seula.